Ni posle 3 aukcijske prodaje, novopazarsko ugostiteljsko preduzeće Lipa nije dobilo novog vlasnika. Veliki broj zainteresovanih kupaca odustaje od kupovine zbog sporne imovine, odnosno nacionalizovanih objekata koji su proglašeni i za kulturna dobra. Verske zajednice i pojedinci traže povratak imovine. Ade Murtezić je odlučan da povrati imovinu svojih predaka koja je nacionalizovana, a sada je deo ugostiteljskog preduzeća Lipa. Reč je o Amir Aginom Hanu, jednom od prepoznatljivih objekata u Novom Pazaru. Sigurno sam spreman da štrajkujem glađu i da sa svojom porodicom se zapalim ispred Amira Aginog Hana, jer stvarno štiteći svoju imovinu bit ću spreman na sve. Amir Agin Han je rešenjem o nacionalizaciji porodici Murtezić oduzet 1959. godine. Inače, ovaj objekat sagrađen je u 18. veku kao stratište za putnike namernike koji su prolazili ovim krajevima. Danas je u ovom objektu diskoteka i kafana koje ugostiteljsko preduzeće Lipa izdaje pod zakup. Novopazarska lokalna samouprava zatražila je da se iz procesa privatizacije izuzmu i objekti u Novopazarskoj banji, kao i kafane, Granata i Bezistan. Do sada su odložene 3 aukcijske prodaje upravo zbog spornih nacionalizovanih objekata, pa direktor Lipe Emin Raždaginac ne očekuje da će ovo preduzeće promeniti vlasnika dok ti sporovi ne budu rešeni. Kulturna dobra mogu da budu u posjedu i privatnih lica i društvenih subjekata i da budu privatizovana, ali se mora prema njima odnositi shodno zakonu o kulturnim dobrima i propisima koje donosi Zavod za zaštitu spomenika kulture i da se oni koriste namenski. Naredna aukcijska prodaja ugostiteljskog preduzeća Lipa zakazana je za mesec dana. Zoran Maksimović, Fox televizija.